Epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini zadnjih mjesec dana je stabilna. Stepen prenosa koronavirusa u zajednici je nizak, broj zaraženih je dvocifren. Od pojave koronavirusa u Bosni i Hercegovini do danas izvršeno je 1.752.716 testiranja. Pozitivno je bilo 376.699 građana. Od posljedica korone preminulo je 15.756 ljudi. Epidemiolozi smatraju da će koronavirus postati endemski virus poput brojnih drugih virusa. Cirkulisat će sojevi na koje će ljudi blago odgovarati. Neki čak neće ni znati da su zaraženi. Vjerovatno je što je za očekivati da će to prijeći u jedno sezonsko oboljenje i to će ova godina otprilike pokazati već sljedeća, jer evo već imamo taj značajan pad broja lica koja su zaražena sa toplijim vremenom, sa našim izlaskom, da tako kažem, na otvoreno i da će to vjerovatno i kao gripa doći u taj neki sezonski oblik od oktobra do marta, kad je inače period akutnih respiratornih oboljenja. Epidemiološke mjere značajno su redukovani. Većina građana vratila se životu bez ograničenja kao prije korone. Ne boje se novih opasnih sojeva i povratka korone. Ne strahujem više. Nisam je imala, imala sam porodicu, radila sam non stop. Ne znam, nisam sigura da će biti da se neće pojaviti ponovo, da je to sad kraj, skroz. Dobila sam 4 vakcine, ako bude trebalo i 4. ja ću. Ono što možda malo zabrinjava, što se narod izgleda previše opustio. Prebolio sam, težak oblik bio, ali Božja volja bila, ostao sam živ. Sve manji broj zaraženih doveo je do toga da je splasnuo i onako slab interes za vakcinaciju kojom je obuhvaćena svega četvrtina građana. U Bosni i Hercegovini vakcinisano je 1.920.000 građana. Potpuno je vakcinisano s obje doze 846.000 ljudi, odnosno 25,8% stanovništva Bosne i Hercegovine. Ljekari i dalje preporučuju vakcinaciju, naročito ako bi se obezbijedila takozvana supervakcina koja je razvijena za potrebe američke vojske. Ako bi se ta vakcina mogla nabaviti, onda bi zaista toplo preporučio da se ona primi, jer bi ona bila za sve sojeve moguće novonastale koji bi se pojavili u budućnosti, tako da bi imali praktično trajan imunitet. Situacija jeste značajno bolja, ali virus nije nestao. Sve bi vrlo lako mogla da promijeni pojava novog zaraznijeg soja na koji nećemo imati imunitet. Po svemu sudeći, koronavirusa nećemo se tako lako riješiti i još ćemo se načekati da Svjetska zdravstvena organizacija proglasi kraj pandemije.